Dođi kod mene. Idi kod majke. Kod majke. Bravo! Ko si te umorio? Jao, čoče. Mi spiš. Ajde, polako, stani, ajde. Bravo. Ja? Dobro, nije ništa bilo. Ajde, vidi majka što radi. Idi ko majke, idi. Gleda očicu. Idi ko majke. To. Bravo! Nastavi dalje, nastavak. Ajde, polako. To. Bravo! To, Miško. Dođe. Čupaj glavu tamo. Čuvaj glavu ti. Polako. Ajde, idi kod majke. Hoći kod majke? Odi. Idi. Vojne. Lepa nožica. Stavi. Vojne. Op. Ajde, polako. Bravo!